Svaka odluka koju budemo donosili imaće za cilj da očuva stabilnost u Srbiji, poručuje srpski premijer povodom odluke Haškog suda da Šešelja vrati u tribunal. Srbija je vojno neutralna i ne teži članstvu u NATO, ali želi unapređenje saradnje u okviru partnerstva za mir, kaže šef diplomatije Ivica Dačić. Vodostaj Velike Morave u porastu, u Pomoravskom okrugu proglašena vanredna odbrana od poplava. Svaka odluka koju budemo donosili, a ona neće biti nemoralna kao sve političke odluke Haškog tribunala, imaće za cilj samo jedno, očuvanje stabilnosti u našoj Srbiji i ništa više, piše u autorskom tekstu za politiku predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić povodom odluke Haškog tribunala da vrati lidera radikala u Hag. Ovako ili onako, Srbija ima samo jednu veliku i važnu obavezu, a to je da očuva stabilnost, obezbedi nastavak ekonomskih reformi i poštovanje političkih sloboda, naglasio je Vučić. Pre samo nekoliko meseci, mnogima kojima se nije dopao izborni rezultat, kao ni politička dominacija Srpske napredne stranke, krenuli su u žestoku kampanju širenja straha od Šešeljevog povratka iz Haga. Izgleda da je neko negde pogrešno izračunao da je Vojislav Šešelj faktor koji može da uzdrma mene i vladu Srbije, pa je u skladu sa tim počeo da ga koristi kao strašilo iz kutije, kaže premijer i dodaje. Nema tu ni prava ni pravde, a nema nažalost ni Vojislava Šešelja. Ima samo pogrešnih pokušaja da se kazni vlada Srbije i njena politika. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da odluka Haškog tribunala da se lider radikala Vojislav Šešelj vrati u pritvor ugrožava političku stabilnost Srbije, pa samim tim i regiona. Dačić je naglasio da je takva odluka skandalozna i perfidna, jer Srbiju ni krivu ni dužnu uvodi u političku nestabilnost. Vlada Srbije će odlučiti o svemu tome, ali ja moram ovde da iskažem ne čuđenje, nego jedan oštar protest zbog takvog ponašanja Haškog tribunala. Srbija je politička stabilna zemlja. Srbija je ispunjavala sve obaveze prema Haškom tribunalu u skladu sa zakonom. Sada Srbija treba da ispravlja greške Haškog tribunala i da time naruši svoju političku stabilnost. Prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da je Srbija vojno neutralna i da ne teži članstvo u NATO-u, ali istovremeno vidi prostor za dalje unapređenje saradnje u okviru mehanizma Partnerstvo za mir. On je na 88. Rose Roth seminaru parlamentarne skupštine NATO-a u Narodnoj skupštini Republike Srbije rekao da NATO prepoznaje i poštuje specifičnost Srbije u odnosu na sve ostale države članice i partnere alijanse. Prema njegovim rečima, istovremeno Srbija prepoznaje važnost i ulogu koju NATO ima u sistemu regionalne bezbednosti, pre svega ulogu koju ima na očuvanju mira i bezbednosti, posebno bezbednosti srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, čiji je garant upravo NATO. Kada je reč o našoj saradnji sa NATO, Srbija je vojno neutralna i ne teži članstvu u NATO, ali istovremeno vidi prostor za dalje unapređenje saradnje u okviru mehanizma Partnerstvo za mir. NATO prepoznaje i poštuje specifičnost Srbije u odnosu na sve ostale države članice i partnere alijanse. Istovremeno, Srbija prepoznaje važnost i ulogu koju NATO ima u sistemu regionalne bezbednosti, pre svega ulogu koju ima na očuvanju mira i bezbednosti, posebno bezbednosti srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. On je istakao da je regionalna saradnja jedan od spoljnopolitičkih prioriteta Srbije koja je jasno u proteklom periodu pokazala opredeljenost za negovanje dobrosusedskih odnosa i konstruktivnog dijaloga u regionu što je preduslov za razvoj i prosperitet ovog dela Evrope. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić i ministar spoljnih poslova Italije Paolo Gentiloni konstatovali su da dve zemlje imaju odlične političke odnose čime doprinose redovni susreti zvaničnika, a gost iz Italije najavio je da će njegova vlada podržati skoro otvaranje pregovaračkih poglavlja. Srbija će nastaviti da bude stup stabilnosti u regionu, poručio je premijer Vučić. Šef italijanske diplomatije istakao je da će učešće na svetskoj izložbi Expo 2015. u Milanu biti dobra prilika da se
Srbija predstavi u Italiji na najbolji način. On je rekao da je Srbija politički i ekonomski stabilna zemlja koja doprinosi i stabilnosti celog regiona. Italija poštuje sve što radi vlada premijera Aleksandra Vučića s provođenjem ekonomskih reformi, rekao je Gentiloni i dodao da će italijanska vlada podržati skoro otvaranje pregovaračkih poglavlja u procesu pridruživanja Srbije Evropskoj uniji. Predsjednik srpske vlade zahvalio je Italiji na podršci evropskim integracijama Srbije, što je spoljnopolitički prioritet zemlje. Izmene i dopune zakona o vanrednim situacijama koje predviđaju niz novina u cilju efikasnije zaštite ljudi i imovine od poplava, požara i drugih nepogoda trebalo bi da se nađu u parlamentu u maju, rečeno je na javnoj raspravi o tom zakonu. Na skupu je najavljeno uvođenje opštinskih menadžera za vanredne situacije, angažovanja građana na ime pomoći nadležnima kako ne bi više imali situacije da se štiklama gazi po bedemima od džakova sa peskom ili da se neki kupaju u bazenu ili piju pivo ispred prodavnice dok drugi gase požar. Osnovne izmene tog zakona koji je usvojen pre 4 godine predstavili su načelnik sektora za vanredne situacije Predrag Marić i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, koji je istakao da je cilj izmena i dopuna prevashodno efikasnija zaštita ljudi i imovine. Ono što smo mi uočili tokom poplava u maju prethodne godine su neke manjkavosti u čitavom našem sistemu odbrane i spašavanja. I zato ovaj zakon koji je donet pre 4 godine danas moramo da menjamo i hoćemo da i tim izmenama koje prate život, koje prate svakodnevna dešavanja, uvedemo efikasniju zaštitu i ljudi i njihove imovine. On je naveo i da su iz prošlogodišnjih majskih poplava izvučena velika iskustva, ali da će se promene odvijati u nekoliko pravaca, uključujući i stvaranje posebnog budžetskog fonda za vanredne situacije. Stefanović je najavio i da će razgovarati sa ministrom finansija o tom fondu koji bi, po zamisli predlagača izmena zakona, trebalo da se finansira iz sredstava kompanija koje se bave skladištenjem opasnih materija i drugim sličnim poslovima. Sporazum o saradnji Beograda i Moskve biće potpisan u junu u ruskoj prestonici, a njime će biti definisana i produbljena saradnja dva grada u više oblasti, izjavio je gradonačelnik Beograda Siniša Mali. On se u Skupštini grada sastao sa ministrom u vladi Moskve za spoljno-ekonomske i međunarodne veze Sergejom Čerjominom, sa kojim je razgovarao o sporazumu i njegovoj realizaciji. Naša namera je da kroz taj sporazum ojačamo saradnju između grada Moskve i grada Beograda s obzirom na jake i tradicionalne veze koje postoje između Rusije i Beograda, iz Rusije i Srbije, izvinjam se. S obzirom na to da polako granice između zemalja nestaju i da su gradovi vrlo važni činioci ekonomskog rasta, ekonomskog razvoja, želja nam je da kroz ojačanje odnosa između dva glavna grada ojačamo i odnose naše dve zemlje. Moskva je, kako je dodao Mali, u poslednjih 5 godina mnogo uradila na svom razvoju, a želja Beograda je da ta iskustva primeni. Poput Moskve želimo da investiramo puno u infrastrukturu i iskoristimo njihova znanja u uređivanju te infrastrukture, izgradnje metroa, sređivanju grada, pešačkih zona, zelenih površina i parkova, rekao je prvi čovjek srpske prestonice. Vodostaj Velike Morave raste, pa je u Pomoravskom okrugu proglašena vanredna odbrana od poplava, a zbog izlivanja Južne i Zapadne Morave u Kruševačkoj i Trsteničkoj opštini poplavljene su velike površine oranica, a u okolini Aleksinca 16 kuća. Velika Morava je unutar nasipa, ali je problem što je mnogo stambenih, vikend i privrednih objekata, plastenika sa zasađenim povrćem, obora za stoku, bespravno izgrađeno u prostoru od obale do nasipa i tu može biti ozbiljnih problema i evakuacije stanovništva, izjavio je načelnik štaba za vanredne situacije MUP-a za Pomoravski okrug u Jagodini Goran Kušić. Pripadnici opštinskih štabova, civilne zaštite i lokalnih samouprava su na terenu i prate situaciju kao i stručnjaci Srbija voda, napomenuo je Kušić. Već sutra tokom jutra u severnim predelima očekuje se razvedravanje, pa će tokom dana biti sunčano, dok će ostalim predelima Srbije prolazno na oblačenje doneti kišu, a planinskim predelima sneg. Posle podne i uveče i u ovim predelima prestanak padavina i razvedravanje. Duvać je umeren do pojačan u Vojvodini i jak severozapadni vetar. Minimalna temperatura kretaće se od 4 do 8 stepeni, maksimalna dnevno od 8 do 15 stepeni. I u Beogradu sutra tokom jutra oblačno sa kišom, potom
sledi prestanak padavine i razvedravanje, pa će posle podne biti pretežno sunčano. Duvaće umeren, povremeno i jak severozapadni vetar. Minimalna temperatura biće 8, maksimalna dnevna 14 stepeni. Novosti iz zemlje i sveta pratite i na sajtu bektvnews.com.